We were given so many prizes. We changed the desert into oases. We built buildings of different lengths and sizes, and we felt so very satisfied. We bought and bought and couldn't stop buying. We gave charity to the poor 'cause we couldn't stand there crying. We thought we paid our dues, but in fact... Nalazimo se u Sanskom mostu kod porodice Gromilić. Radi se o peteročlanoj porodici, o porodici Almira koji je demobilisani borac i o porodici u kojoj niko nije zaposlen. Ova porodica je izrazila želju jedne prilike jednoj vrijednoj humanoj Bošnjakinji da bi željela imati kravu. Pa je ta Bošnjakinja, taj džemat javila se nama, javila se humanitarnoj organizaciji Dirhem i poslala novac za kupovinu krave. Dakle, radi se o bošnjačkom džematu iz Kopenhagena. Mi smo, hvala Bogu, danas u prilici bili da kupimo kravu, jednu lijepu, mladu, steonu kravu za koju se nadamo i molimo Allaha Đelešanuhu da bude beričetna, da posluži ako Bog da, i nadam se da će to biti od pomoći narednih godina ovoj vrijednoj porodici koja se inače bavi poljoprivrednom. Almir je vrijedan čovjek, insan koji jeli, ode i na dnevnice, jel tako Almire, kad god ima priliku, trudi se da svojoj porodici obezbijedi te najosnovnije stvari. Evo Almire, imaš li ti šta reći? Ja u ime svoje porodice donatorima se zahvaljujem. Želim da im dragi Allah podari bereket i zdravlje i sreću njima, njihovoj familiji i vama koji ste ovo odradili do kraja sve. Da budete živi i zdravi i da vam Allah dragi da sreću i zdravlje najviše. Amin, amin. I da ako dragi Allah dadne da mnoge usrećite, jer ima i gori od mene, ja znam. A elhamdulillah, hvala onome koje ovo pokrenuo. Hvala vama koji ste to do kraja dotjeli i da vas Allah nagradi sviju skupa. Amin. I da vam upiše u dobra djela svima. Amin. U ime moje familije, u ime moje djece, elhamdulillah, ja se nadam i živim u toj nadi da će nam, ako Bog da, bereket biti u ja, vidim, trebalo. Vi ste pripremili evo jednu mini štalicu, sino je tu, sve je spremno. Ima, ne treba, neće biti gladna, sigurno. Ako Bog da. Pa sve eto, ima, sve pripremljeno. Nadat se i teletu i svemu ostalo. Sve, elhamdulillah, sve u Božjim rukama, amin, ja rabi svima da bude najbolje sve. Ništa, i ja molim Allaha Đelešanuhu da nagradi naše donatore iz Kopenhagena. Oni su jedan lijep primjer džemata koji je više puta već putem naše organizacije pomogao porodice širom Bosne i Hercegovine. I nama je naročito drago kada na ovakav jedan način, dakle, kroz kravu, kroz prstenik ili neki drugi način dugoročno pomognemo porodicu, to čini neko posebno zadovoljstvo jer znamo i kad odemo da ćete vi, ako Bog da, da će vam to pomoći. Ako Bog da. I pogotovo nam je drago evo što je tri dana, jel tako, pred Bajram, se ovo desilo, pa eto i neka vrsta bajramske hedije od tih naših donatora. Amin. Još jednom, da vas Allah Đelešanuhu obilato nagradi. Amin. We gave charity to the poor 'cause we couldn't stand it crying. We thought we paid our dues, but in fact to ourselves we're just lying. Oh, I'm walking with my head lowered in shame for my place. I'm walking with my head lowered for my race. Yes, it's